Bavljanje plivanjem može pomoći deci da bolje spavaju i steknu vještine i iskustvo kako bi bolje rešile fizičke i emocionalne izazove u životu. Učestvovanje na treninzima i redovno plivanje pruža maloj deci i mladima priliku da se druže sa vršnjacima. U prilog tome, Savez za školski sport grada Požarevca organizuje u petak 6. septembra takmičenje u plivanju za učenike osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada Požarevca. Očekuje se oko 200 učenika. Treninzi su danas i sutra od 10 do 12 časova. Učenici su podeljeni u kategorijama 1., 2., 3., 4. razreda, 5., 6., 7. i 8. zasebno, kao i za učenike srednjih škola koji se takmiče po razredima, odnosno godištima. Takmiče su 4 kategorije: slobodni stil, delfin, prsno i leđno. Danas smo ovde na jednom veoma brojnom treningu. Dosta škola je izvelo svoje učenike kako bi testirali đake, organizovali školska takmičenja, što je u principu i bila preporuka našeg saveza kako bi imali što bolje rezultate na okružnom, odnosno republičkom takmičenju koje nas čeka u decembru, sredinom decembra u Kragujevcu. Tokom leta mnogo je dece pohađalo školu plivanja, što je dalo dobre rezultate. Vidim da je odziv veći nego ikada, što je stvarno sjajno. Verujem da će deca biti spremna i za okružno takmičenje, a da će Bog i za republičko. Imate li podatak koliko ukupno deca ima? Za danas stvarno ne, danas je otvoreno tipa trening. Za takmičenje je prijava do danas, ali mislim da će sve kategorije biti većinom popunjene i da ćemo imati veliki broj takmičara, oko 200. Takmičenje u kojem je podjednak broj dječaka i djevojčica počinje u petak od 10 časova. Trke na ovom takmičenju su kratke, prilagođene deci školskog uzrasta, na 50 za osnovce, odnosno 100 za srednjoškolce, tako da takmičenje generalno ne traje predugo, nekih 2-2,5 sata sa proglašenjima pobednika i zatvaranjem takmičenja. Najboljim plivačima bit će uručene diplome i medalje. Organizator takmičenja je Savez za školski sport grada Požarevca uz podršku Sportskog centra Požarevac i grada Požarevca.